Dobro večer, uvaženi gledaoci. Pratite centralni dnevnik. Na početku naslovi dana. DPS predao kandidaturu Đukanovića za predsjedničke izbore. Sa preskonferencije poručio da u trku ponovo ulazi zbog odgovornosti prema Crnoj Gori, koja se nalazi u ozbiljnim problemima. Naša analiza je pokazala da moramo izaći sa svojim najjačim adutom i ne vjerujem da vas iznenađujem ako vam kažem da je predsjednik stranke najjači adut te stranke. Spajić poručio da je Damjanović optužbama o navodnim malverzacijama prilikom emisije Obveznice 2020. pokazao neznanje i nerad. Dobili smo desetine poruka od investitora koji su zgroženi sa nivom neznanja ministra financija. U Crnoj Gori 20.000 više stranaca nego prošle godine u ovo vrijeme, podaci su MUP-a. Znatno više njih se i zaposlilo, među biznismenima prednjače Turci. U 2022. godini izdato je preko 29.000 dozvola, što je rekord od kad vodimo tu statistiku. Ubeđen sam da će samo tokom ove godine biti uloženo preko 5 miliona eura od strane turskih investitora. Uoči tri decenije od zločina, sa konferencije o Štrpcima poručeno da još nema adekvatnog odgovora države na stradanje 20 civila. Porodice otetih od 27. februara 1993. konstantno su u agoniji čekanja i emotivne torture. Snažne mećave paralisale zapad SAD-a, Michigan bez struje uslijed jedne od najgorih zimskih nepogoda u posljednjih nekoliko decenija. Oh, it's amazing. Ovo je nevjerovatno. I u Crnoj Gori s jutra intenzivnije padavine uz jake udare vjetra. Predstavnici DPS-a predali su Državnoj izbornoj komisiji kandidaturu Mila Đukanovića za predsjedničke izbore. Na konferenciji nakon predaje potpisa Đukanović je poručio da u izbornu trku ulazi jer smatra da je Crna Gora u ozbiljnim problemima, a namjera mu je da pobjedi što ubjedljivije i što prije. Dodaje i da stranka na čijem je čelu ima bogat kadrovski potencijal, ali da je aktuelni trenutak zahtijevao najjačeg aduta, što je svakako ističe predsjednik stranke. Ana Šuković o tome. Predsjednik Demokratske partije socijalista i aktualni predsjednik Crne Gore Milo Đukanović predao je Državnoj izbornoj komisiji prijedlog kandidature za novi mandat. Prvo da sam, kao što vidite, preskočio kandidatstvo. Drugo da sam tokom čitavog života savladao nešto u Crnoj Gori. I treće da sam državljan sam Crne Gore. Njegova kandidatura, kako je Đukanović kazao na konferenciji za novinare nakon predaje potpisa, izraz je odgovornosti prema Crnoj Gori koja se nalazi u ozbiljnim problemima i izraz brige za ugroženost tekovina njenog razvoja kojima je posvetio život. I sami vidimo da je Crna Gora danas zemlja razorene funkcionalnosti, dakle zemlja u čije glavne institucije su ili u VD stanju ili je njihov rad potpuno paralisan. Crna Gora je, nažalost, danas država koju investitori napuštaju. Crna Gora je potpuno paralisana na evropskom putu. Mislim da ovu agoniju treba što prije prekinuti. Na megdan protiv kandidatima koje, kako kaže, poštuje, izlazi s uvjerenjem da će biti pobjednik. U izbornu trku, kao i uvijek do sada, ulazim sa namjerom da pobjedim. Da pobjedim što ubjedljivije i što prije. Prema tome, moj cilj je sada pobjeda u prvom krugu. Ali naravno da sam spreman za cijeli izborni proces. Prema tome, ako nas razvoj događaja dovede do drugog kruga, sa istim entuzijazmom i sa istim optimizmom ću učestovati u drugom krugu sa uvjerenjem da ću u tom izbornom krugu pobijediti. Na pitanje da li je njegova kandidatura dokaz da u DPS-u nema nikog drugog ko bi imao šanse za pobjedu na predstojećim izborima, Đukanović ističe da ta stranka ima bogat kadrovski potencijal, ali i da su analize pokazale da je aktualni trenutak presudan za dalji put države i da nemaju pravo na kalkulaciju. U Demokratskoj partiji socijalista mi imamo kandidata koji bi sigurno bili dostojni reprezenti naše politike i siguran sam nakon pobjede na izborima i vrlo reprezentativni u ulozi predsjednika Crne Gore. Ali ponavljam vam, znači naša analiza je pokazala da moramo izaći sa svojim najjačim adutom i ne vjerujem da vas iznenađujem ako vam kažem da je predsjednik stranke najjači adut te stranke. Na spekulacije da je DPS kalkulisao, čekao da vidi sudbinu drugih kandidata, konkretno Milojka Spajića iz Pokreta Evropa Sad, te zbog toga gotovo u finišu predao kandidaturu, Đukanović kaže. Tokom ovih 30 godina nisam pobjegao iz
iz jednog duela, a bilo je mnogo težih duela od ovih koji me čekaju. Dakle, nije riječ o tome. Riječ je o odgovornosti. Riječ je o tome da smo koristili svo vrijeme koje nam je na raspolaganju do podnošenja kandidature, da sagledamo sve činjenice. Đukanović je novinarima kazao i da kao aktuelni šef države ne bi trčao sa raspuštanjem parlamenta u martu, jer su tumačenja zakona o predsjedniku razna. Socijaldemokrate Crne Gore podržat će kandidaturu aktuelnog predsjednika države i DPS-a Mila Đukanovića na predstojećim predsjedničkim izborima kao kandidata koji ima najveće šanse da odnese pobjedu, odlučio je glavni odbor te partije. Pobjeda kandidata opozicije na predstojećim izborima prema njihovoj ocjeni značila bi ne samo političku pobjedu, već početak zaokreta od, kako kažu, anticrnogorske, antievropske, anticivilizacijske politike koja je preuzela primat u Crnoj Gori u prethodne 2,5 godine. Ponovno uspostavljanje kvoruma u Ustavnom sudu, iako pozitivan iskorak, nije dovoljan, ocijenio je specijalni izaslanik SAD-a za Zapadni Balkan Gabriel Escobar. Za agenciju Mina je kazao da sva 4 upražnjena mjesta moraju biti popunjena kako bi ta institucija stvarno bila funkcionalna. Nakon ponovnog uspostavljanja potpuno funkcionalnog Ustavnog suda, prijevremeni parlamentarni izbori jedini su put za demokratsko rješenje trenutne krize. Ti izbori mogu vratiti povjerenje građana u vladu i jasan su put za nastavak napredovanja ka Evropskoj uniji. Da bi izbori bili uspješni i demokratski, vlast ih mora voditi profesionalno, nestranački i odgovorno, u skladu s međunarodnim demokratskim normama i crnogorskim zakonima. Lider pokreta Evropa Sad i bivši ministar financija Milojko Spajić organizovao je pres konferenciju zbog jučerašnjih navoda aktuelnog ministra financija Aleksandra Damjanovića, koji je kazao da je Spajić fiktivno na račun centralne banke prenio 3,5 miliona eura, sa koje je poručio da je riječ o političkom napadu. Juče je kazao da će podnijeti tužbu, a danas da je Damjanović pokazao neznanje kojim su zgrožene desetine investitora. Ministar financija Crne Gore nikad nije čuo za termin diskont na obveznice. Ministar financija, dakle, ne zna da izvrši emisiju euroobveznica. Euroobveznice su inače najtransparentniji i najjeftiniji način kreditiranja jedne države. Ovo je odgovor bivšeg ministra financija Milojka Spajića aktualnom Aleksandru Damjanoviću nakon jučerašnjih optužbi o navodnim zloupotrebama u vezi sa emisijom obveznice sa kraja 2020. Pojasnio je Spajić da je svake godine kada je Crna Gora izlazila na tržište imala diskont koji predstavlja iznos koji kreditor zadržava da bi onome ko uzima kredit smanjili kamatu. Razumijete li vi da mi na ovaj način gubimo na neki način kredibilitet kod tih banaka i kod investitora? Vidite, juče smo... Ko će sa Crnom Gorom da posla u narednom periodu? Ko će da uzme obveznicu Crne Gore nakon kada vide ovoliko neznanje da ovo vlada usvaja ovakvu informaciju? To je jako neozbiljno. Dobili smo desetine poruka od investitora koji su zgroženi sa nivom neznanja ministra financija, čovjeka koji je najodgovorniji za financije jedne države. Naravno, to će se odraziti na naš kreditni rating i na reputabilnost naših obveznica. A osim neznanja, ovom pričom se, poručuju iz Evrope Sad, krije i nerad, ali i politički motivi. To se radilo na dan objave da će gospodin Đukanović biti kandidat ispred DPS-a. Naravno, krenuo je napad na nas. 30 godina se uzimalo iz usta građana za korumpirane političare. Zašto ja koristim termin jedinstveni DPS iz hiperinflacije 90-ih? Pa upravo zato što su korumpirani političari najbolje živjeli 90-ih godina i najviše se obogatili 90-ih godina. Jan Kodović je kazao da će u ponedjeljak podnijeti tužbu protiv predsjednika pokreta za promjene jednog od lidera DF-a Nebojše Medojevića, a da će isto učiniti i protiv ostalih koji se, kako dodaje, služe bezočnim lažima protiv Spajića. Građanima poručuju da sve što budu vidjeli u narednom periodu nije istina, jer se vodi medijski rat protiv lidera pokreta Evropa Sad. Srećom, Evropa Sad je rasadnik talenata, pa ne može Miki, može Jaki. Predsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović saopštio da je platni promet u januaru premašio 1 milijardu eura. Lijepe vijesti za građane. Po prvi put u istoriji naše države platni promet u januaru je premašio 1 milijardu, napisao je premijer na Twitteru. To je, kaže, 300 miliona eura više u odnosu na januar 2022.
Jasan pokazatelj da se nastavlja snažna ekonomska aktiva zemlje. Idemo dalje, nema stajanja niti umora. Crna Gora na pravom putu, zaključio je Abazović. U Crnoj Gori trenutno boravi više od 90.000 stranaca, dok ih je prošle godine u ovo vrijeme bilo otprilike 70. Podaci su Ministarstva unutrašnjih poslova. Također je povećan i broj stranih državljana koji su se zaposlili u našoj zemlji, pa je prošle godine izdat rekordan broj dozvola za rad i to preko 29.000. Među biznismenima prednjače državljani Turske, a jedan od njih, našoj Danici Bogdanović, kazao je da će samo tokom ove godine biti realizovano preko 5 miliona eura turskih investicija. U Crnoj Gori iz godine u godinu sve je više stranaca koji tu borave na osnovu zakona o međunarodnoj i privremenoj zaštiti kao i zakona o strancima. To potvrđuju i podaci Ministarstva unutrašnjih poslova prema kojima je u poređenju sa prošlom godinom registrovano povećanje za čak 20.000, uključujući i ukrajinske državljane. Oko 8.000 državljana Ukrajine je apliciralo za dobijanje privremene zaštite u Crnoj Gori, od čega je 7.632 državljanin Ukrajine dobilo privremenu zaštitu. Što se tiče zakona o strancima, shodno ovom zakonu u Crnoj Gori trenutno boravi 83.000 stranaca, što ukupno čini 90.700 stranaca u Crnoj Gori na današnji dan, a prošle godine u ovom periodu u Crnoj Gori je bilo otprilike oko 70.000 stranaca. To je povećanje za nekih 20.000 stranaca. Najviše je državljana regiona na prvom mjestu Srbije sa 21.000, od čega 11 na stalnom boravku. Slijede Rusi i Ukrajinci, zatim Bosna i Hercegovina, Turska, Kosovo i Albanija. Uvidom u predmete da se zaključiti da ovi stranci većinom borave u Podgorici, zatim Budva, Herceg Novi Bar, Tivat, Kotor, znači primorske opštine. Dašić kaže da se povećao i broj stranaca koji se zapošljavaju u Crnoj Gori. U 2022. godini izdato je preko 29.000 dozvola, što je rekord od kad vodimo tu statistiku. Da pomenem da je u 2021. godini izdato oko 21.000, znači povećanje za oko 40%. Što se tiče radnih dozvola, to su dozvole za privremeni boravak i rad stranaca. Najveći broj ovih dozvola izdat je za klasično zapošljavanje stranaca, gdje strana zaključuje ugovor o radu sa poslodavcem itd. Onda povećanje broj stranaca koji registruju firme i borave kao izvršni direktor u Crnoj Gori. Među biznismenima prednjače državljani Turske. Čak 5.000 turskih investitora otvorilo je firmu u Crnoj Gori, od čega je trenutno aktivno između 800 i 1.000. Najviše ih je u oblasti građevine i turizma, čak preko 2.000 ljudi je zaposljeno u turskim firmama. Turskih biznismena i investitora ima svugdje u svijetu, od Pacifičkog okeana do Gane, pa evo i u Crnoj Gori. Jedan od najvažnijih razloga zašto ih Crna Gora privlači je slična kultura. Kad pogledamo geografski, također smo najbliži, a važno je istaknuti i vaš ekonomski standard. Dinamika je mnogo bolja i privlačnija nego u Turskoj. Predsjednik Upravnog odbora Asocijacije turskih biznismena i investitora Crne Gore kaže da naša zemlja predstavlja vrata Evrope i da je jedna od zemalja koje se najbrže razvijaju. Hong Kong, Singapur, Dubai. Ubeđen sam da će kroz par godina dostići nivo Hong Konga, Singapura i Dubaja. Svi ćemo zajedno svojim trudom i radom Crnu Goru dovesti do tog nivoa. Siguran sam da će u svakom poslovnom polju biti još mnogo saradnje i ubeđen sam da će samo tokom ove godine biti uloženo preko 5 miliona eura od strane turskih investitora. Gungor kaže da se turski investitori ovdje ne osjećaju kao stranci, nego kao kod kuće, upravo zbog prijateljstva i slične kulture. Prijateljska veza između naše dvije zemlje, vjeruje, sve će više da raste. Od posljedice saobraćajne nesreće koja se nedavno dogodila na magistralnom putu Rožaje-Bać, život je izgubio i četvrti mladić za čiji su se život ljekari borili nekoliko dana. Trojica 16-godišnjaka poginula su 17. februara u saobraćajnoj nesreći u mjestu Zeleni, zbog čega su 18. i 19. u Rožajama bili dani žalosti. Još nema adekvatnog odgovora države kada je riječ o zločinu u Štrpcima u kojem je stradalo 20 ljudi, poručeno je sa konferencije pod nazivom Otmice u Štrpcima, zločin u nastavcima. Za ovaj ratni zločin nad civilnim stanovništvom do danas pravosnažno su osuđene samo dvije osobe. 30 godina kasnije porodice stradalih tragaju za posmrtnim ostacima i od nadležnih kao i NVO sektor traže pravdu. Đorđe Đukić.
Zlo je realnost, a suočavanje sa prošlošću je prvi korak da se zlo pobjedi, poručeno je sa konferencije povodom obilježavanja 30 godina od zločina u Štrpcima. 20 putnika je izvedeno iz voza i likvidirano samo zbog toga što su druge nacionalnosti. Do danas su osuđena samo dva saučesnika u zločinu. Porodice otetih i ubijenih i danas žive agoniju, a iako je pronašao posmrtne ostatke svog oca, Demir Ličina se bori i za druge porodice. Odrastanje bez roditelja koji je stradao na ovaj način je zapravo biljeg za cijeli život. Tražeći odgovore, i ja lično i sve porodice smo prema državnim organima sve ove godine zapravo isticali zahtjeve koji se za sve ove godine nijesu promijenili. To su ovaj nastavak istrage sa akcentom na nalogodavce, koji, nažalost, ni dan danas ne postoji ni jedan nalogodavac koji se nalazio na optuženičkoj klupi, a manje više, možda i svi znamo razlog zbog čega se to nije desilo. Zatim nastavak potrage za posmrtnim ostacima. Porodicama stradalih između ostalog uskraćen je status civilnih žrtava, što su više puta tražili od nadležnih organa. Porodice otetih od 27. februara 1993. konstantno su u agoniji čekanja i emotivne torture, ostavljene na nečare, grizu sopstveno biće i svaku nadu za trajni opstanak. 30 godina čini mi se da je to preveliki period da se nešto učini. Ako se htjelo nešto učiniti, do sad je trebalo da se učini. Kada pogledam sa ove vremenske distance, čini mi se da se nije htjelo pomoći ni istini, ni žrtvama, ni njihovim porodicama. A jedan od putnika 27. februara 1993. bio je Igor Lakić, koji ne krije da se svih ovih godina prisjeća tog dana. Izveli su te ljude, dakle u našem vagonu očigledno bio samo Ismet Babačić. Ja sam samo čuo glas iz mog kupea, on je pitao šta ćete sad s nama i neko mu je rekao da izađete iz voza, mi ćemo da vas popišemo i da vas ukrcamo na naredni voz. I moram da kažem da nije bilo previše grubosti, ali su ljudi govorili, evo, ukrcali su ih u kamion i odvoze ih negdje. Teških dana prisjeća se i advokat porodica žrtava Velija Murić. Podsjetit ću, na pretresu ratnom zločincu Nebojši Ranisavljeviću, kao zastupnik porodica žrtava, postavio sam jednostavno pitanje. Objasni nam, te ljude nijeste poznavali, nijesu vam ništa skrivili, zbog čega ih pobiste? Bez oklijevanja odgovorio je, pa oni su Turci, rekli su nam da Turke treba ubijeti. Zrno nade, navodi iz akcije za ljudska prava, jeste u tome što je 15 ljudi procesuirano, a dvojica pravosnažno kažnjena. Problem je ipak što nisu kažnjeni svi. Ko se pominjao u optužnici i protiv Milana Lukića u Haškom tribunalu, dakle koji su to njegovi saradnici iz njegove jedinice kojom je on komandovao. Izvesni Crnogorac, izvesni Milan Čačak, Aca Šimšić, pijani Slovenac, Željko Marjanović, Bogdan Šekarić, Vidaković, Mitar Četnik, Ranko Drekalo, Goran romske nacionalnosti i izvesni Tanović. Moramo nastaviti odlučno da zahtevamo da se sa tim suočimo i da taj zločin koji je bio motivisan jednom užasnom izdajom, diskriminacijom, zapravo privedemo pravdi. Da su se vlasti mijenjale, ali da su sve bile nijeme na zločin, stava je izvršna direktorica CGO-a Dalibor Kuljarević. Mi nemamo od strane nadležnih institucija ni inicijativu da se donese zakon o nestalima, zakon o civilnim žrtvama rata ili zakon o obeštećenju porodica nestalih, kojima bi se regulisao status žrtava i njihovih porodica u Crnoj Gori, započeo proces okončanja ove dodatne viktimizacije. Zaključuju da je obrazovna komponenta važan segment, pa iz CGO-a insistiraju na uvođenju ovakvih slučajeva u formalni obrazovni sistem. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Kosova Albin Kurti u ponedjeljak će se sastati u Briselu kako bi razgovarali o evropskom predlogu za rješavanje pitanja Kosova.
Stižu signali da će Vučić i Kurti to prihvatiti, a to znači i prihvatanje zajednice srpskih opština, ali i de facto priznanje Kosova. O očekivanjima Evropske unije iz Brisela izvještava novinar N1 Nikola Radišić. Zajednica ili asocijacija srpskih opština deo je sporazuma između Beograda i Prištine i prihvatanjem evropskog predloga za rešavanje budućih odnosa biće prihvaćeno i osnivanje ZSO. To nam je rekao visoki funkcioner Evropske unije koji je želeo da ostane anoniman. On je još dodao da prihvatanje ovog predloga de facto znači priznavanje Kosova. U Briselu kažu da sa obe strane, iz Beograda i iz Prištine, stižu snažni signali da će predlog Evropske unije biti prihvaćen i u javnim izjavama i u direktnim razgovorima sa evropskim zvaničnicima. Zbog toga su ovdje i očekivanja od sastanka u ponedeljak dosta velika. Kako će se ZSO tačno zvati, koje će ovlašćenje imati, ali i šta se sve nalazi u evropskom predlogu, to su detalji koji ćemo saznati u ponedeljak ukoliko on bude prihvaćen. Inače, evropski predlog napisan je nakon sastanka iz avgusta prošle godine, nakon koga je bilo jasno da Aleksandar Vučić i Albin Kurti nisu spremni za neophodne kompromise i ne mogu da dođu do dogovora. Zbog toga je predlog predstavljen po sistemu uzmi ili ostavi i oko njega neće biti diskusije ni u ponedeljak, već samo o njegovoj primjeni koja je definisana posebnim aneksom. Taj aneks podrazumeva i precizne rokove primjene sporazuma koji se mere mesecima. Iako se radi o osnovnom sporazumu dve strane koji definiše osnovne principe, on je ipak sveobuhvatniji i, kako tvrde u Briselu, dovodi dosta blizu takozvanog sveobuhvatnog pravno-obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa dve strane, koji je i krajnji cilj pregovora. Prihvatanje evropskog predloga je važno jer će ono također dovesti do promene kompletnog raspoloženja u regionu, dovesti do novih projekata investicija, uvećati financijsku pomoć i dovesti do veće sigurnosti i predvidljivosti u regionu. I Aleksandar Vučić i Albin Kurti potvrdili su dolazak u Brisel u ponedeljak. Oni će u 15 sati sesti sa Miroslavom Lajčakom i Josepom Boreljem, prvo na bilateralnim odvojenim susretima, nakon čega se očekuje zajednički sastanak, a nakon njega i lepe vesti. Nikola Radišić, N1, Brisel. Više od 300 letova je danas otkazano u SAD-u zbog nepogoda na zapadu, a u Oregonu su drumovi uglavnom zaleđeni i zatvoreni. Tursku je potresao još jedan jak zemljotres, a rat u Ukrajini ušao je u drugu godinu. U nastavku Vijesti svijeta. Zimska oluja u Sjedinjenim američkim državama pojačala se iznad Kalifornije, što je izazvalo prvo upozorenje na snježnu mećavu u dijelovima oblasti Los Angelesa u posljednjih 30 godina. Upozorenje na mećavu objavljeno je u planinskim lancima Sierra Nevada i Južne Kalifornije, gdje se očekivalo čak metar i po snijega. Ipak, ljudi u Kaliforniji vozili su se do najbliže planine da bi uživali na snježnom pokrivaču. Prvi put sam vidio snijeg posle dugo vremena. Ovo je nevjerovatno, mislim, znate, stalno dolazim ovdje, ali sad su sve stvari na koje smo navikli prekrivene snijegom. U pojedinim oblastima postavljena su upozorenja na lavine, a za dijelove okruga Santa Barbara izdato je upozorenje na tornado. Oluje su zamračile skoro milion kuća i preduzeća od obale do obale, zatvorile glavne puteve, izazvale gužve i otežale saobraćaj. Meteorolozi upozoravaju i na ozbiljne oluje sa grmljavinom koje bi u okeanskim vodama kod obala Južne Kalifornije mogle stvoriti vodene pijavice. Snažne mećave i pljuskovi osim Kalifornije pogodile su i druge savezne države na zapadu Amerike, a u Michiganu su se hiljade ljudi smrzavale zbog nestanka struje uslijed jedne od najgorih zimskih nepogoda u posljednjih nekoliko decenija. Više od 300 letova je otkazano zbog vremenskih nepogoda. Rat u Ukrajini ušao je u drugu godinu. Kako je saopšteno iz Kancelarije generalnog tužioca, tokom ruskih napada ubijeno je najmanje 461 dijete, a ranjeno ih je gotovo 1000. List Kijev Independent navodi da se pretpostavlja da je broj žrtava veći, jer nemaju podatke iz teritorija koje je okupirala Rusija ili mjesta gdje su u toku borbe. Ukrajinsko tužilaštvo ističe i da je više od 16.000 djece prisilno odvedeno u Rusiju. Visoki predstavnik za spoljnu i bezbjednostnu politiku Evropske unije, Josep Borrell, poručio je da je Unija novim sankcijama ciljala na one koji su odgovorni za deportaciju i prisilno usvajanje ukrajinske djece. A nove sankcije Rusiji i novu pomoć Ukrajini najavio je i kanadski premijer. Vladimir Putin je napravio ozbiljno pogrešnu procjenu kada je započeo svoj agresorski rat. Podcijenio je Ukrajince i podcijenio je solidarnost njihovih prijatelja širom svijeta.
Na drugoj strani, Indiju ukrajinski saveznici ne uspijevaju da pridobiju. Premijer te zemlje Narendra Modi se prilikom susreta sa njemačkim kancelarom Olafom Scholzom uzdržao od bilo kakvih otvorenih kritika na račun Rusije. Bolja situacija nije ni sa Kinom. Nakon objave kineskog mirovnog plana za sukob, američki predsjednik Joe Biden u intervju za ABC rekao je da ideja da Peking pregovara o ishodu rata u Ukrajini nije racionalna. Nisam vidio ništa u planu što bi ukazivalo na to da postoji bilo šta što bi bilo od koristi bilo kome osim Rusiji ako se slijedi kineski plan. U istom intervju Biden je potvrdio da namjerava da se kandiduje za drugi mandat. Novi zemljotres jačine 5,3 stepena po Richterovoj skali pogodio je Tursku, a za sad nema informacije o ljudskim žrtvama i materijalnoj šteti. Uprava za vanredne situacije Turske saopštila je da današnji potres tretiraju kao zaseban zemljotres koji nije povezan sa onima u Kahramanmarasu i Hataju. Iz uprave ističu i da je od 6. februara na jugu Turske registrovano ukupno 9136 zemljotresa. Uz dobru muziku, ali i koktele koje nose nazive popularnih lokacija u Herceg Novom, Novljani su se predstavili tokom trećeg dana tradicionalnog međunarodnog sajma turizma u Beogradu. U lokalnoj turističkoj organizaciji zadovoljni su brojem posjetilaca koje je danas zabavljao Igor Lazić Nigor. Naši prijatelji i udruženje koktela Beograda su zapravo barmeni njihovi došli da nam daju podršku, da naprave tri vrste koktela koje nose nazive popularnih lokacija u Herceg Novom. Znači, Plava špilja, Škver i Tropiko za različite ukuse, sjajna atmosfera, odlična posjećenost, nešto malo drugačije u odnosu na jučerašnji događaj kada smo imali druženje pod nazivom Novske gušti, gdje je bila u pitanju hrana sa našeg podneblja, odnosno vino sponzora Vinarije Savina. Dakle, danas uživanje možda malo više za mlađe, što jeste neka spona sa novim nekim događajima koje organizujemo u Herceg Novog, poput Exit Winter Flowera, koji eto je zakazan sada već za 1. april. Evo, cijela Boka je tu, cijela Crna Gora je tu, tako da nema tu kao sada nešto da se odvajamo. Mi smo svi uvijek jedna familija i zna se da je Boka vaza puna fešti i karnevala i dobre atmosfere i pozitivne energije. I evo, to je prisutno sada tu među svima nama. Uvijek se Crna Gora najbolje predstavi. Mora, zato što ipak to je destinacija koja ima dosta toga da pruži. Od planina, mora i te ljepote koja na jednom malom mjestu ne postoji nigdje na svijetu. O sportu će Milosav Milatović. Milosave, košarkaši se spremaju za meč odluke. Tako je, Milice, sutra večer u Morači protiv Češke. Poraz od Bosne i Hercegovine je arhiviran. Naši najbolji košarkaši pripremaju se za meč odluke sutra večer u Morači. Žele da savladaju Češku, te otklone sve dileme oko plasmana na drugi uzastopni Mundo Basket. Bila je Crna Gora blizu da u Tuzli ovjeri kartu za svjetsko prvenstvo, ali Crveni nisu uspjeli da u finiš utakmice donesu prave odluke. Prije svega u napadu, pa je tako ostao još jedan pokušaj da se naša selekcija plasira na još jedno veliko takmičenje. Protivnik je Češka, ekipa koju su izabranici Boška Radovića savladali u prvom međusobnom susretu u gostima. Drugačiji je doduše tada bio roster Crne Gore, ali pred svojim navijačima uloga favorita pripada našim košarkašima. Sam je moment u kome se nalazimo i sam značaj utakmice sigurno će da će da izbriše svaki umor. Sigurno da ćemo biti spremni. Nadamo se velikoj pomoći sa tribina i toj energiji koja će dodatno da nam da snagu da odigramo dobru utakmicu. Česi igraju tvrdo, mnogo zavisi od šuta, ali kada im se sve poklopi, onda mogu iznenaditi svakoga. Njihov kvalitet je sigurno igra u tranziciji, gdje napadaju svaki prostor i žele da što prije dođu do otvornih šuteva ili do lakih poena. Tako da je prije svega jedna organizovana igra kako u napadu, tako i u odbrani svih 40 minuta odgovor na njih. Njih apsolutno respektujemo, nije fraza, znamo da su kvalitetan sastav, pogotovo dolazi u momentu jako važnom za nas, tako da je sve to
Tako da sve to respektujemo, da smo svjesni svega toga i siguran sam da ćemo odgovoriti na pravi način. Emir Hadžibegović je imao dobre minute u duelu sa Bosnom i Hercegovinom, ali se nada drugačijem ishodu utakmice, prije svega zbog činjenice da igramo na domaćem terenu. Dolazi veoma kvalitetna ekipa Češke. Nadam se da će biti fokus i energija bolja nego što je bila protiv Bosne, jer opet ovo je domaći teren i uz pomoć naših navijača ćemo doći do te pobjede. Dakle, sutra večer od 19 sati meč odluke. Publika je uvijek bila 6 igrač za naše momke, a ulaz na meč je besplatan. Zato svi u Moraču. I dalje košarka tema, sinoć kompletirano 25. kolo Evrolige, MVP zvanje ove runde pripalo košarkašu Fenera Marku Guduriću, koji je u pobjedi nad Partizanom ubacio 25 poena i dodao 7 asistencija. Kada su u pitanju utakmice igrane sinoć, poraz Crvene zvezde od Albe, Olimpijakos drži čelo tabele dok je Virtus nastavio da sanja play-off. Nakon osvojenog kupa, Crvena zvezda je imala sjajnu priliku da nastavi sa pobjedama i u Euroligi. Za protivnika su imali posljednje plasiranu ekipu Albe, ali ni nakon 8 godina crveno-bijeli nisu uspjeli da savladaju njemačku ekipu na svom parketu. Na kraju 72-87 sve je riješeno sredinom posljednje dionice, kada su gosti dodali gas i najviše zahvaljujući sjajnim procentima šuta stigli do pobjede. Najefikasniji u domaćem timu bio je Filip Petrušev sa 14, dok je Nemanja Nedović ubacio 11. Albu je do pobjede predvodio Maodo Lo sa 24 poena. Olimpijakos se ne zaustavlja. Grčki tim je u gostima savladao Valenciju rezultatom 92-85 i poslije sedmog uzastopnog triumfa zadržao prvo mjesto na tabeli sa učinkom 18-7. Papa Nikolaou je bio najefikasniji sa 22 poena, dok je Vezenkov ubacio 19. Kod domaćih istakao se Prepelić sa 21 poenom, Web je ubacio 14, a Dubljević 9 poena. Virtus je u Bolonji bio bolji od Baskoni 89-83 u važnom duelu za oba tima u borbi za play-off. Miloš Teodosić je bio najefikasniji u svom timu sa 17 poena i 7 asistencija. Belinelli je upisao 15, a Šangelije 12. U poraženom timu Gedreitis je ubacio 25 poena. U ostalim mečevima Barcelona je pobjedila Monako 80-70, dok je Anadolu Efes iščupao pobjedu u Francuskoj. Turski tim je na kraju slavio 90-89 protiv Asvela. U nastavku i ostale informacije sa međunarodne sportske scene, sinoć 25. kolo Premier lige otvorili Fulham i Wolverhampton, dok su na otvaranju 23. runde u Španiji igrali Elche i Betis u meču koji je donio mnogo uzbuđenja. U narednom prilogu govorimo o NBA ligi, solidan učinak Nikole Vučevića u pobjedi Chicaga, dok su Sacramento i Los Angeles Clippers i odigrali meč nalik onom sa nedavnog All-Stara. 25. kolo Premier lige otvorili su Fulham i Wolverhampton, na meč na Craven Cottageu završen je rezultatom 1-1. Wolvesi su poveli u 23. minutu, Pablo Sarabia je bio na pravom mjestu i odbijenu loptu poslao u mrežu. Fulham je do izjednačenja mogao u nadoknadi prvog poluvremena nakon dobro izvedenog slobodnog udarca Pereire, ali je Sa odlično odbranio. Domaćin je ipak uspio da stigne do gola, igrao se 64. minut kada je Solomon sa ivice kaznenog prostora poslao projektil za konačnih 1-1. Kakav meč Elche i Betisa na otvaranju 23. kola Primere. Domaći su poslije prvog poluvremena imali 2 gola prednosti, ali su u kratkom vremenskom periodu ostali sa devetoricom igrača na terenu. U 55. minutu direktan crveni je dobio Magaljan, a 4 minuta kasnije put slačionice morao je i Čeik. Borja Iglesias je u 65. prepolovio minus svog tima, Juan Miranda u 68. izjednačio, a u finišu je viđena prava drama. Iglesias je u samom finišu promašio 11-terac da bi Jose Bilijan sa bijele tačke u samom smiraju sudijske nadoknade donio 3 boda svom timu. NBA liga ove sezone ima nekih čudnih utakmica, jedna takva odigrana je sinoć. Los Angeles Clippers i Sacramento su igrali, a konačni rezultat je bio 175-176 za Kingse nakon 2 produžetka. Ovo je druga najefikasnija utakmica u istoriji NBA lige po broju poena. Na prvom mjestu je meč između Denvera i Detroita iz 1983. godine, kada je rezultat bio 186-184, doduše nakon 3 produžetka. Najviše poena za Kingse, Malik Monk
Hong 45, De'Aaron Fox se zaustavi na 42 uz 12 asistencija, a double-double učinak ostvario je Sabonis sa 20 poena i 10 skokova. U poraženom timu Leonard je ubacio 44, pratio ga je Paul George sa 34 i 10 skokova. Chicago se vratio pobjedama, Bullsi su savladali Brooklyn Netse na svom terenu 131-87. Nikola Vučević je meč završio sa 13 poena i 10 skokova te dvije asistencije. Najefikasniji kod Bullsa Zach LaVine sa 32, dok su po 17 dodali DeRozan i Williams. U poraženoj ekipi najefikasniji Cameron Thomas sa 22 poena. Evo i ostalih rezultata: Washington New York 109-115, Atlanta Cleveland 136-119, Minnesota Charlotte 113-121 i Phoenix Oklahoma 124-115. Za kraj informacije da su vaterpolisti Jadrana porazom završili nastup u regionalnoj Premier ligi u posljednjem meču na posljednjem turniru ligaškog dijela. Novljani su u Dubrovniku izgubili od Šapca 17-12, pa su sezonu završili na 9. mjestu sa skorom od 3 triumfa, 2 remija i 6 poraza. Također je vijest da se nakon 4 mjeseca nakon povrede na teren vratio Stevan Jovetić, koji je odigrao 10 minuta u završnici protiv Augsburga, kojeg je Hertha savladala 2-0. Milice od sportske redakcije, toliko. Hvala Milosove. Vijesti dana za kraj, gledamo još jednu. DPS predao kandidaturu Đukanovića za predsjedničke izbore. Sa preskonferencije poručio da u trku ponovo ulazi zbog odgovornosti prema Crnoj Gori, koja se nalazi u ozbiljnim problemima. Spajić poručio da je Damjanović optužbama o navodnim malverzacijama prilikom emisije Obveznice 2020. pokazao neznanje i nerad. U Crnoj Gori 20.000 više stranaca nego prošle godine u ovo vrijeme, podaci su MUP-a. Znatno više njih se i zaposlilo, među biznismenima prednjače Turci. Uoči 3 decenije od zločina, sa konferencije o Štrpcima poručeno da još nema adekvatnog odgovora države na stradanje 20 civila. Snažne mećave paralisale zapad SAD-a, Michigan bez struje uslijed jedne od najgorih zimskih nepogoda u posljednjih nekoliko decenija. I u Crnoj Gori su jutra intenzivnije padavine uz jake udare vjetra. To je sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novo 20 sati i 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Prijatno večer vam želim.